2. Sadržaj časopisa Zvučna revija broj 438 za jul 2018. godine. 1. Najava časopisa. 2. Sadržaj časopisa Zvučna revija broj 438 za jul 2018. godine. 1. Tifloskop. 3. Aktuelnosti u Savezu slijepih Crne Gore za mjesec jul 2018. godine. 4. Samostalno do pristupačnih informacija jul 2018. godine. 5. Razgovor sa Katarinom Bigović, audio prilog. 2. Društvo i ekonomija. 6. Daleko od evropskih propisa, privatnost za povlaštene. 7. Legalizacija divlje gradnje, očekivani fijasko. 8. Neosjetljivost. 9. Političari sve manje trpe kritičare. 10. Voda u bocama, novi društveni i kulturni fenomen. 3. Region i svijet. 11. Zamrznuti Vidovdan. 12. Austrija 6 mjeseci desne vlade. 13. Kobajagi zaboravljeni terorizam. 14. Kraj globalizacije. 15. Poluostrvo Krim. 16. Poslanici dobro zarađuju sa strane. 4. Medicina i zdravlje. 17. Angina pectoris. 18. Kada i kako liječiti hipertenziju. 19. Ljudsko tijelo u brojkama. 20. U krevet samo sa proverenom robom. 21. O libidu u žena, audio prilog. 5. Književnost i oko nje. 22. Moja tužna sudbina. 23. Odlazak stada ovaca iz Bihora. 24. Žive prepirke oko kralja na Betajnovi. 25. Nemirni gost, audio prilog. 26. Kako život, audio prilog. 27. Ljubavni roman Kad se pupoljak rascveta, drugi dio. 6. Kultura. 28. Crnogorska narodna nošnja. 29. Slavuj pjeva, a orao. 30. Verovanja na Petrovdan. 31. Znanost i fundamentalizam, audio prilog. 32. Nelagoda u kulturi 21. vijeka, audio prilog. 7. Nauka i tehnika. 33. Asistivna tehnologija za kvalitetni i aktivni život osoba sa invaliditetom. 34. Nuklearna atomska bomba. 35. Osobe sa invaliditetom dobijaju svoje emotikone. 36. Roboti u dijagnostici autizma, audio prilog. 8. Sport i šah. 37. Istorijsko finale mundijala u Rusiji. 38. Novak Đoković se vraća na teniski vrh. 39. Međunarodni šahovski turnir 2018. 40. Prijateljski turnir u zvučnom pikadu. 9. Zanimljivosti. 41. FBI najbolji poslodavac američke vlade za osobe sa invaliditetom. 42. Naučnici prebrojali 79 mjeseca oko Jupitera. 43. Olupina slavnog ruskog broda nađena nakon više od vijeka. 44. Sergej bez plana i novca prešao 165.000 kilometara. 10. Humor i zabava. 45. Aforizmi. 11. Na podijumu. 46. Bulbul mi poje, Ljilja Vuković. 47. Odjava časopisa.
12. Dodatak. Dionizije Sirakuški. Milutin Milanković. Anglicizmi i pseudoanglizmi u evropskim jezicima. Cirkadijalni ritam.